se imunitet se pita revita. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 178 pregleda, od kojih je broj prvih pregleda 96. Uzorkovana krv kod 112 pacijenta, sačinjeno 67 RTG pluća. Urađena su 4 PCR, 1 brzi, 112 antigenska testa, od kojih je 57 pozitivno na koronavirus. Dijagnostikovana je bronhopneumonija kod 13 pacijenta. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 107 pacijenata. Od tog broja 93 su pozitivne na koronavirus. Sa bronhopneumonijom je 96 pacijenata, dok su na kiseniku 59 pacijenata. Na bolničko lečenje primljeno je 12 pacijenata i otpušteno isto toliko. Trenutno su u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 53 slobodne postelje. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 322 uzorka iz Pčinjskog okruga 83 su pozitivne na koronavirus. Od ovog broja 61 iz Vranja, po 6 iz Surdulice i Trgovišta, 5 iz Bujanovca, 4 iz Preševa i 1 iz Vladičinog Hana. Najnoviji rezultati Vranjskog zavoda za javno zdravlje pokazuju da se broj novoobolelih u okrugu ne smanjuje, a dodatno brine podatak da je vranjskim osnovnim i srednjim školama primetan porast broja obolele dece i nastavnika, a zabeleženih slučajeva ima i u vrtićima. Epidemiolog Zavoda za javno zdravlje dr. Slađan Stanković kaže da se poslednjih dana beleže slučajevi u školama, ali da se još uvijek ne raspolaže tačnim brojevima. Zorica Jović, zamenica gradonačelnika, potvrđuje da ima više slučajeva u vranjskim školama, ali da će precizne podatke imati do kraja dana, kada očekuju informacije svih škola. Prema njenim rečima, kada su u pitanju učenici, veći broj obolelih je u srednjim nego u osnovnim školama, ali kada je u pitanju nastavno osoblje, možda je za nijansu veći broj predavača u osnovnim školama. Najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje pokazuju da je procenat zaraženih u odnosu na testirane 25,15%. Grad Vranje planira u okviru sportskog centra da izgradi kompleks bazena i dogradi postojeću sportsku halu, a za potrebna sredstva konkurisaće kod resornih ministarstava. U planu je gradnja bazena koji će biti poluolimpijski, a imaće i tribine, čime će se stvoriti mogućnost održavanja vaterpolo takmičenja nižeg ranga, prenosi Akapija. Kompleks će biti na raspolaganju svim građanima, a kako u Vranju trenutno ne postoji bazen na otvorenom, očekuje se da će nova oaza za opuštanje i rekreaciju privlačiti veliki broj posetilaca. Grad će sa ovim projektom za sredstva za gradnju konkurisati kod resornih ministarstava, kaže Jelena Marković, glavni urbanista grada Vranja. Takođe, projektom je predviđena dogradnja sportske hale i izgradnja zatvorenog i otvorenog bazena, a u planu je realizacija kroz dve faze. Prva faza obuhvata dogradnju postojećeg objekta sportske hale sa zatvorenim bazenom, a druga faza predviđa izgradnju otvorenog bazena sa pratećim sadržajem. Predviđeno je da zatvoreni bazen na tribinama prima 200 gledalaca. Takođe, imaće blagajnu, garderobe za posetioce sa tušajima i sanitarnim čvorovima, kafić sa pekarom i mestima za sedenje, zatvorene i otvorene bazene sa tribinama, bazen na otvorenom imaće platu za sunčanje, bazen za decu, prateće pešačke komunikacije, zelene površine i dopunski parking prostor. Takođe je u planu da ima bar na otvorenom, a jedan deo je predviđen za prostor sa tušajima i kabinama za presklačenje.